Danas je u multimedijalnoj sali Kulturno-informativnog centra Budo Tomović održana konferencija povodom početka rada na novoj predstavi Hormoni, kojom bi trebalo da se otvori nova pozorišna sezona u gradskom pozorištu i to izvedbom u okviru večernje scene gradskog pozorišta. Radi se o projektu čija je realizacija počela zapravo juče, a bit će privedena kraju 30. septembra kada je zakazana i premijera. Direktor gradskog pozorišta Ivana Mrvaljević na konferenciji je naglasila da je i ovaj komad, inače praizvedba, odraz težnje gradskog pozorišta, to jest večernje scene, u posljednjih nekoliko godina da napravi stilski i repertoarski zaokret ka društveno odgovornom savremenom pozorištu, koje se bavi aktuelnim i savremenim temama i u čijim se komadima govori o anomalijama u našem društvu. Predstava je, sve su to Hormoni, zapravo jedna rijetka priča o ženama, koja govori o tabu temi ovog podneblja, to jest porođaju. Ovaj projekat ima za cilj da kroz jedan društveno angažovan pozorišni komad, a opet na duhovit način, da je važno reći da je ovo komedija, ukaže na nedostatke u infrastrukturi društva generalno, na odnos društva prema podmlatku. Tu ćemo se bazirati na pitanje stanja u porodilištama, kao i na dalje neiskorenjene oblike, da kažemo, diskriminacije nad ženama. U okviru realizacije ovog projekta angažovano je 12 članova ansambla gradskog pozorišta. Autorski tim sačinjavaju poznata rediteljka Alisa Stojanović, koja radi po tekstu Mile Mašović-Nikolić, zatim Darko Nedeljković, scenograf, Jelisaveta Tatić-Čuturilo, kostimograf, kompozitor Ivan Brkljačić, kao i glumci gradskog pozorišta. Samoj konferenciji nije prisustvovala Mila Mašović, tvorac ove komedije, ali je zato Ivana Mrvaljević pročitala njenu poruku o njenom viđenju komada. Inspiraciju da napišem tekst drame Hormoni pronašla sam u dobro poznatoj i u našem jeziku o domaćinoj frazi sve su to hormoni. Ovom rečenicom opravdava se svako luckasto i hirovito ponašanje žena. Kao materijal za pisanje ove drame poslužila su mi svjedočenja o svom bolničkom i porodiljskom iskustvu na ginekološkim klinikama širom našeg regiona, objavljena u mahom anonimnim tekstovima na sajtu građanske inicijative Majka Hrabrost. Naglasila bih da su me ispovijesti ovih hrabrih žena koje su prije mene progovorile o nepravdama koje su ih zadesile pogodile zbog toga što sam ih čitala dok sam i sama bila trudna. Komad sam pisala u prvim danima nakon svog porođaja, između podoja, u horizontalnom položaju. Za razliku od Mile, prisutnima se rediteljka Alisa Stojanović direktno obratila i podijelila svoje utiske o radu na ovom projektu. Hoću da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da radim u gradskom pozorištu, zato što je ovo jedno od retkih, ako ne u ovom trenutku i jedino pozorište u regionu, gde ja vidim napredak. Neko je rekao na prethodnoj pres konferenciji da se ekipa stalno podmlađuje i zaista se stvorila jedna ekipa za koju sam sada već sa prethodnim iskustvom ovoga puta birala komad. Tu su glumci sa kojima sam već radila, Ivana ih je predstavila, ali posebno mi je zadovoljstvo da upoznam one sa kojima nisam i da se pozabavimo temom koja se tiče svakog društva na ovoj planeti, ali se tiče pre svega žena i jedan od retkih komada u savremenoj dramaturgiji sa toliko ženskih uloga. Brojnu glumačku postavu čine Ivana Mrvaljević, Dubravka Drakić, Branko Ilić, Vesna Vujošević, Andreja Mugoša, Emir Ćatović, Ivona Čović, zatim Dejan Đonović, Slađana Popović i drugi. Na konferenciji je naglašeno i to da su pored ustaljene postave u realizaciji ovog komada uključeni i mladi, novi ljudi, među kojima je Sanja Popović, kojoj je ovo prva uloga na sceni gradskog pozorišta. Želim da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što ću raditi sa kolegama glumcima iz ovog pozorišta i sa rediteljkom Alisom Stojanovićem. Meni se desilo to juče da sam prvi put čitala tekst i otkako sam ga pročitala tako do kuće sam sve razmišljala jedva čekam opet da dođem kući da vidim šta mogu sve sa ovom ulogom ili sa nekom drugom. U svakom slučaju, jako mi se dopao i jedva čekam da se desi ova današnja proba.